Mihri. Vratar. Mihri, ajmo se nada toj lopti. Lijevom nogom, sad umjesto da lijevo ti desno. Zađi vani, raširi se. Ajde Šimu, ne trči, majke. Nosi ju! Nosi ju! Tvoj. Još, bez Paula. Drži ruku. Akiću. Zaš preskaču. Zađite van. Marko. Bravo, soldo. Marko. Nema potrebe. Bravo! Jojo, desetka! Bravo! Bravo, Marko! Bravo, nosi ju Marko i gleda! Jojo, diži se, Jojo! Ruk! Ako Ante! Ne može goma mi ima! Lobo, ga na bolji nogu! Dobro! Zađi! Rope! Imaš tamo, prestani mi igrat na pamet! Izać! Evo je to. Mirno to. Bravo to. Sada ga lomi u lijevo. Bravo! Šut! Bravo, dobro! Tako, desno, bravo! Nema veze što nije ušlo, doće. Ante, dobro Ante! Bravo Ante! Bravo Ante! Pa razvucite ih, pa mirno, pa imaš vremena. Da nema vremena, ja bih rekao, ok, super, ideš to, ali imaš vremena. Sljedeći sad slušaj, a sad kad budeš ušao, ne budeš nisi. Ko je zabio? Ne. Marko, trči mu negdje. Ajmo soldo. Gdje ovaj? Gdje, ajmo dolazi. Marko, šut! Hey! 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 H
Bravo! Da, bravo! Nosi u Miši. Miši! Ajmo, Miši! Akiću, nudi se! Rope, zašto napad? Bravo, Miši! Bravo! Zakića! Nosi u Miši, zabij ga! Trče Šimune! Bravo! Bravo! Bravo, Marko! Jaki! Miši, zabij ga! Trče Šimune! Bravo! Opet, probaj! Bravo! Sad odigraj, sine, ali brže. Brže, noge! Pao li je te, momak? Ajde, odrasti više. Kad ne rasteš. Bravo! Ništa, Ante, makar još dvojica. Sorry! Tu je pao! Ajmo, Miši, ajmo, Miši! Nema veze, neću te pojesti.